Američka vojna pomoć Ukrajini od 8 milijardi dolara predstavlja neverovatnu grešku i suludi čin, saopštila je danas Kim Yo-jong, sestra severnokorejskog lidera Kim Jong-una, i upozorila da se SAD i Zapad poigravaju sa vatrom u odnosima sa nuklearnom supersilom Rusijom. Kim Yo-jong je ukazala da Vašington pogoršava sukob između Ukrajine i Rusije i celu Evropu vodi ka ivici nuklearnog rata, prenosi danas Reuters. SAD i Zapad ne bi trebalo da odbacuju niti da potcenjuju ozbiljno upozorenje Rusije, navodi se u saopštenju Kim Yo-jong, koje je objavila državna novinska agencija KCNA. Kim je dovela u pitanje sposobnost SAD i Zapada da se bore sa posledicama dok se bezobzirno poigravaju sa vatrom protiv Rusije, koja je nuklearna supersila. Prilikom posete predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog Vašingtonu, američki predsjednik Joe Biden najavio je novu pomoć toj zemlji kako bi se Kijevu pomoglo u samoodbrani, uključujući oružje dugog